Pa čim smo saznali da se porodici Vidić desio zaista jedna nemila situacija, glavni grad se postavio kao socijalno odgovoran partner i zajedno sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja i određenim donatorima omogućio na neki način bolje uslove za život ovoj šestočlanoj porodici. I zaista je veliko zadovoljstvo kada vidimo kakva je situacija danas u odnosu na ono što smo zadesili tada kad smo došli neposredno posle požara i prosto negdje kad vidite osmijeh na licima, prije svega njihove djece, mnogo vam je draže što se sve ovo desilo. Naravno, ovo je samo jedna od situacija gdje moramo svi da nađemo zajednički interes, da udružimo svoje potencijale i da pomognemo ljudima da im omogućimo dobre uslove života, ja bih prije svega rekao humanije uslove za život. Pa mi smo u ovom slučaju šestočlane porodice Vidić pomogli posredstvom naše agencije za stanovanje koja je isporučila određeni građevinski materijal korišćen u adaptaciji ovog objekta, a i naravno s druge strane smo uputili određenu novčanu pomoć direktno porodici Vidić, tako da nadam se da sa onim što su i druge institucije pomogle da smo negdje napravili jedan iskorak kad je njihov život u pitanju. Ono što je bitno je da se njihov stup porodice gospodin Vidić zaposli, da i na taj način zaokruži taj porodični život i da naravno njihova djeca nastave školovanje jer zaslužuju, to su fina djeca kojima treba obezbediti normalne uslove za život i dalje školovanje.